Osnovnom sudu u Bijeljini danas je održana glavna rasprava po tužbi gradonačelnika Bijeljine Miće Mićića protiv bivšeg ministra poljoprivrede Republike Srpske i predsjednika gradskog odbora SNSD-a Miroslava Milovanovića, trenutno poslanika u predstavničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine za nadoknadu nematerijalne štete zbog klevete. Mićić je 6. septembra 2013. godine tužio Milovanovića zbog njegovih izjava iznesenih na konferenciji za štampu, održanoj 9. juna 2013. godine, a u vezi sa izgradnjom više stambeno-poslovnih objekata u mjesnoj zajednici Dašnica u Bijeljini. Milovanović je tada tužio Mićića za više milionsku privatnu investiciju, navodeći da raspolaže sa konkretnim dokazima, neophodnim rješenjima i saglasnostima nadležnih organa za ulazak u tu investiciju. Ove Milovanovićeve optužbe Mićo Mićić je tada oštro demantovao, ističući da nije investitor stambeno-poslovnog objekta u mjesnoj zajednici Dašnica u Bijeljini. Pred sudom je tražio pravičnu satisfakciju zbog nanesene duševne boli u iznosu od 6.000 maraka. Na današnjoj glavnoj raspravi, za koju su i mediji iskazali veliko interesovanje, Mićo Mićić, koga je zastupao advokat Fajk Muhić iz Tuzle, izjavio je da se prvi put u 59. godini života odlučio za tužbu jer je njemu i njegovoj porodici nanesena ogromna šteta iznošenjem neistinitih podataka o navodnoj njegovoj privatnoj višemilionskoj investiciji na pomenutoj lokaciji u Bijeljini. Očekujem da presuda bude u moju korist. Naravno da smo uspjeli da dokažemo da je kleveta bila u pitanju. Jasno sam pokazao da zgrade nisam ja pravio, nisam ja investitor. Dokument koji vam pokazao, saglasnost, elektrosaglasnost, je prvo nije građevinska dozvola, drugo izdat je nakon toga što sam ja prodao Trifunčeviću objekat. Imam notarski ugovor i vi svi vidite, svi znate da je Trifunčević napravio zgradu i da je dobio upotrebnu dozvolu i prodao ljudima, tako da zaista se radi o kleveti. Namjerno sam ga tužio zato da dokažem istinu, da narod zna da zaista ja nisam investitor, a to što je moje zemljište i na mene lično se vodila bilijar, klub i restoran, Osnovca i kuća gdje je bila od 81. godine. 81. znači prije 35 godina, ja sam to prodao Trifunčeviću i to je jasno kod dana. I drugi objekt je o kome se priča, tu je moja kuća, naravno ni u jednom ja nisam učestvovao kao investitor, niti sam ulagao pare i to smo dokazali. Mićić je na glavnoj raspravi pred sudijom Zlatnom Martinović pojasnio da je spornu parcelu na adresi Dušana Baranjina 17, 5. marta 2013. godine, prodao preduzeću Trifunčević, koje je i bilo investitor spornog stambeno-poslovnog objekta. Objasnio je da je na drugoj pomenutoj parceli u Dušana Baranjina 13 bio suvlasnik sa Radovanom Jeftićem, dok je na trećoj parceli u Dušana Baranjina 15 bila suvlasnik njegova majka Ljeposava Mićić. Mićić je izjavio da nije ulagao nikakav novac u izgradnju stanova, da nije bio investitor ni u jednom slučaju, te da je na vlastitom placu, koji je bio njegovo vlasništvo više od 40 godina, svojevremeno imao restoran Osmicu. On je izjavio da je na prodaju vlastitih nekretnina imao pravo kao i svaki drugi građanin u Republici Srpskoj, te da dobijeno rješenje o elektro i vodnoj saglasnosti na njegovo ime nema nikakve veze sa investicijom. Punomoćnik tuženog Miroslava Milovanovića, advokat Mirko Blagojević, tokom pretresa insistirao je na tome da Mićo Mićić objasni kako se njegovo ime našlo na rješenju o elektroenergetskoj i vodnoj saglasnosti za pomenutu lokaciju. Mićić izjavio da je prije prodaje sporne parcele izvadio lokacijske uslove kako bi potencijalnim investitorima pokazao da se na toj parceli može graditi. Miroslav Milovanović, koji je tužen za klevetu, izjavio je da njegova namjera nije bila kleveta, već je koristio konkretne dokaze, insistirajući na tome da javnost treba da sazna da li je Mićić stvarni vlasnik i investitor na pomenutim parcelama. Ja čekam sudsku presudu, ono što god sud odluči, naravno da ću ja prihvatim u slučaju da mi dobijemo ovaj spor, odnosno ja više se po ovom pitanju neću oglašavati, ako izgubimo da ću morati dalje na preskonferenciju da kažem da je pored sudskog procesa, odnosno u sudskom procesu sud utvrdio da ono što piše u dokumentima koji su izdali institucije Republike Srpske nije tačno i da tamo fino i jasno piše da je gospodin Mićo Mićić investitor vlasnik, da je u nekoliko dokumenata izdatih od zvaničnih institucija Republike Srpske, dakle nije tačno. U slučaju da dobijemo spor neće se više oglašavati. Jedino što mogu da kažem da je nevjerovatno da se sudovi u Republici Srpskoj gube vrijeme i bave ovakvim glupostima o kojima mi danas smo se bavili, nažalost. Ja se izvinjavam i gospodin sudi i ljudima iz
iz suda, ali jednostavno to je moje mišljenje da je jedna bespotrebna stvar, ali što da radim. Nakon izvedenog dokaznog postupka Mićićev punomoćnik advokat Fajih Muhić ostao je pri tužbi za klevetu ističući da je iz navedenih dokaza vidljivo da Mićić nije sa svojim gradonačelničkom platom bio investitor nekoliko stambeno-poslovnih objekata u Bijeljini. Advokat Mirko Blagojević, Milovanovićev punomoćnik, pak u završnoj riječi naveo je da tužitelj nije dokazao postojanje klevete niti postojanje bilo kakve materijalne štete izazvane navodnom klevetom. On je zatražio da se tužbeni zahtjev odbije u cijelosti te da se uzme u obzir i to da javne ličnosti mora imati viši prag tolerancije od običnih ljudi. Sudska odluka o ovom neobičnom sporu najavljena je za 27. april.